Na 45. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, najznačajnijoj turističkoj manifestaciji regiona jugoistočne Evrope koji je otvoren sinoć na Beogradskom sajmu, svoj štand ima i turistička organizacija Pirot. Štand je po otvarenju posjetio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Ove godine sajm se održava pod sloganom Avantura počinje ovde. Turistička organizacija Pirot predstavlja celokupnu turističku ponudu grada i okoline, dok će posjetioci sajma moći da degustiraju i pirotske gastronomske brendove. Prezentacije turističke ponude Pirota i okoline, uključuje i manifestacije koje će biti održane tokom ove godine, poput Highlander Pika, avanture na Staroj planini, festivala staroplaninskih jela u selu Temska, festivala Pirotskog Čilima i Sire i Kačkavalja. Osim manifestacija na sajmu predstavnici turističke organizacije Pirot predstavljaju i prirodne i kulturne vrednosti grada, smeštajne kapacitete, postojeći i nove vidikovce i izletišta Pirota i okoline, vodopade Stare planine, programe obilaska manastira, aktivnog odmora na selu. Posetioci mogu da degustiraju pirotsku peglanu kobasicu, sir i kačkavalj, staroplanjinski med. Na štandu pirotske turističke organizacije predstavljaju se i vinarije i destilerije iz pirota uz nezaobilazne šare pirotskog čilima. Tokom četiri dana održavanja sajma turizma biće održani i brojni sastanci i prezentacije čije je cilj unapređenje turističke ponude Srbije. Sajam traje do 25. februara.